Novi mladi ljudi nalaze se oko gradonačelnika Bijeljine. Kabinet gradonačelnika Bijeljine dobio je svog novog šefa. Njegovo ime je Milan Lazarević i ovog jutra je baš on naš gost. Dobro jutro i dobro nam došli u jutarnji program. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Dajemo vam sljedeće nekolike minute da nam se predstavite i kažete nešto o sebi, da vidimo kakav je to i ko je to šef našeg kabineta, našeg gradonačelnika Bijeljine. Hvala. Pa prije svega, kažem, porijeklom sam iz Batkovića. Rođen sam ovdje u Bijeljini. Osnovnu školu sam završio u Batkoviću, osnovnoj školi Sveti Sava. Srednju tehničku školu, smjer PTT saobraćaj u tehničkoj školi Mihajlo Pupin u Bijeljini. Nakon toga sam upisao osnovne studije u Novom Sadu, Univerzitet u Novom Sadu, Fakultet tehničkih nauka, smjer saobraćaj i transport, master studije također na Fakultetu tehničkih nauka, smjer bezbjednost saobraćaja i trenutno sam student doktorskih studija, odnosno student završne godine doktorskih studija, tako da ostala još samo ta disertacija, da kažemo, da se finišira sve, da se stavi tačka i na to. Povodom toga sve pohvale, čestitamo. Kako je raditi u kabinetu gradonačelnika Bijeljine? Pa ovako, na prvu, vrlo dinamično. Uh-huh. Vrlo dinamično, kažem, mnogo i posla i obaveza i sastanaka i stručnih sastanaka i sastanaka sa građanima, ali, kažem, snalazimo se. Jeste očekivali toliki posao i taj način posla i da se tako odvija? U ovom obimu da, ali kažem ne toliko interakcije sa građanima, ali kažem sad se snalazimo dobro, vidjet ćemo kažem šta je. Kako ste se našli na tom mjestu? Pa još od ranije je postojala saradnja sa gradskom upravom grada Bijeljina, još dok sam radio na Fakultetu tehničkih nauka, to nisam pomenuo, kažem, nakon završenih osnovnih studija počeo sam raditi na fakultetu, prvo kao saradnik, posle kao istraživač pripravnik, pa istraživač saradnik, kroz vrijeme sam napredovao. A u svom tom radu, nekih 6-7 godina koliko je trajalo, bilo je saradnje sa gradskom upravom i izrada raznih projekata, studija, analiza i koje čega, tako da to je prvi kontakt bio sa gradonačelnikom grada Bijeljine. I kakav je odnos sa gradonačelnikom? Neki njegovi radnici, radnici gradske uprave ga hvale, neki se žale. Šta vi kažete? Kako je raditi sa njim? Pa, sad da ne bude, ja sam zaposlen tu, dobar, ali, da je dobar. Ali kao saradnik odličan. Uh-huh. Sad kažem, još uvijek ne mogu da ocijenim kao poslodavac kakav je, ali eto kažem. Koliko ste već na ovom mjestu? Pa nešto malo jače od mjesec dana. Pa dobro, tek ste još znači, na početku, ali ima vremena, ima vremena. Je li ima mnogo posla? Ima. Znači svakodnevno je prekovremeno ostajanje na poslu. Mislim, ne žalimo se, ali kažem jednostavno ali žalimo. Ne, to nosi ova funkcija, ova pozicija. Tako da donekle smo i očekivali tako nešto. Vikendom obavezno tu su neka društvena okupljanja gdje treba da se pojavi neko ispred kabineta gradonačelnika, tako da snalazimo se. Uh-huh. Dobro. Recite mi za tih mjesec dana, koje ste teme uspjeli da obradite, da preuzmete, da vidite, da istražite. Mnogo toga ima u Bijeljini da se uradi, da se popravi, da se dovrši, da se završi. Od čega krećete? Šta je ono na što ste vi obratili pažnju kao šef kabineta? Pa s obzirom da sam inženjer saobraćaja, najviše je, bar što se mene tiče i moje inicijative, fokus na tom dijelu problematike, znači vezano za saobraćaj. Prije svega tu je javni prevoz koji na našim prostorima možemo slobodno reći da ne postoji, skoro da ne postoji. Eto, recimo, gradski saobraćaj ne postoji uopšte, nekada je postojalo par linija tih koji su funkcionisali na teritoriji grada Bijeljine, sad je u suštini sve se svelo na taj prigradski saobraćaj. Mimo toga, veliki problem je sa parkiranjem, evidentan. Tu smo već održali par sastanaka vezane sa raznim investitorima i predlagačima vezano za formiranje i izgradnju parking garaža. Također tu se radi na razvoju alternativnog vida saobraćaja, prije svega biciklizam, gdje je već u planu da se odradi jedna sveobuhvatna studija biciklizma, da se formiraju određeni koridori vezani za razvoj biciklističkih staza koji povezuju periferne dijelove grada i opština sa gradom Bijeljinom. I mimo toga u planu je da se implementira jedan sistem, bike sharing sistem na teritoriji grada Bijeljina u nekom narednom periodu. Recite mi kad je javni prevoz u pitanju, vjerujem da to gledaoce onako u ovom momentu možda i najviše zanima, ima li nekih najava, ima li nekih planova, ima li nekog programa? Pa za sada je počelo već sa realizacijom, odnosno sa istraživanjem studije vezane za javni prevoz.
U suštini, kompletna studija je podijeljena u dvije faze, gdje se prva faza odnosi na samo istraživanje postojećeg sistema, postavljanje nekih zahtjeva i ponude na tržištu, a druga faza će se bazirati na kreiranje novog modela javnog prevoza i samu njegovu implementaciju. Kažem, sad smo još uvijek u ovoj prvoj fazi. Koliko traje ta prva faza? Da li će da se oduži pa da traje par godina i onda opet nemamo ništa? Ne, planiramo tu prvu fazu završiti već polovinom 10. mjeseca. To je sve vezano za istraživanje postojećeg sistema. Kažem, već su na terenu, u ovom trenutku baš radi se istraživanje za postojeću mrežu linija i postojeća stajališta, gdje geopozicioniramo sva stajališta koja se koriste u postojećem sistemu javnog prevoza i trasiranje linija, znači postojećih. Neki naredni korak, ja mislim, kroz dvije nedelje trebali bi da radimo brojanje putnika. Znači, tu će na svakoj liniji, u svakom vozilu, znači vezano za svaki polazak po redu vožnje, da se nalaze naši brojači. Dobro. Nadam se da će to biti učenici tehničke škole Mihajlo Pupin, saobraćajni smjer, gdje će se raditi brojanje putnika i time ćemo utvrditi koje su potrebe za javnim prevozom ovdje. Mimo toga radit će se anketiranje putnika na stajalištima, u gradu, na određenim lokacijama gdje je povećan broj putnika i u samim vozilima. Pa ćemo i na osnovu toga moći da projektujemo novi sistem. Znači, čisto cijeli taj novi sistem da se bazira na potrebe samog korisnika. Znači, korisnik nam je u centralnom fokusu, tako da sve organizujemo prema njemu. Ne znam da li ćete priznati, ali trebalo bi da priznate da je u našem gradu uvijek gužva, jako je teško, sami ste rekli, naći parking, jako je teško voziti se po centru grada u nekom određenom dijelu dana. Kad dođe, ako Bog da, do javnog prevoza, hoće li biti još veće gužve ili će možda biti manje zato što se ne koriste automobili? Mislim, možda ste i to istraživali. Cilj je da se smanji korištenje tog privatnih automobila. Mislim, svjedoci smo svi da na ulici vozila koja cirkulišu jedno do dvoje putnika u njemu. Rijetko kad možemo vidjeti više ljudi. Tako. Sa druge strane, trebamo da im ponudimo alternativu za njihova vozila privatna, gdje će prije svega biti financijski dostupno. Sa druge strane, ta izvorna ciljna putovanja, odnosno polazne tačke, da im se poklapaju sa krajnjim tačkama i da naše linije, te budućeg sistema javnog prevoza, zadovolje njihove potrebe. Šta će obuhvatiti javni prevoz? Koje predjele? Da li sela oko Bijeljine? Jeste li to istraživali? Da. Mislim, to je taj postojeći prigradski sistem. Znači, sva sela oko Bijeljine i sam gradsko jezgro grada Bijeljine. Kada je u pitanju novac, da li znate koliko će to koštati, kako će to funkcionisati? Koliko će koštati funkcionisanje sistema? Će koštati za građane? Građane samo zanima koliko će oni morati da plate, ne koliko će gradska uprava, nego građani. Iskreno, trebalo bi možda, čak sada ne obećavam ništa pa da se ne bude posle problema, ali trebalo bi da ostane u okviru postojeće cijene karte. Uh-huh. Znači, ako ne, možda i povoljnije nego postojeći sistem. Vjerujte, to je ono što najviše nas zanima, naše gledalce. Pošto pričamo o tom prijevozu i o svemu tome, ne možemo da ne spomenemo autobusku stanicu koja je lijepa, izgrađena i samo stoji, ništa se ne dešava. Već 3 godine pričamo o toj temi i uvijek je potežemo, ali i dalje se ne dešava apsolutno ništa. Da. Pa sad ja mislim da je pitanje dana kada će nova autobuska stanica dobiti upotrebnu dozvolu. Da. Znači, da se stane na kraj tim dokumentacijskim problemima, jel tako? Tako da prošla je sve kontrole, sve u redu, priključena je na gradski vodovod, tako da ako Bog da, sa stupanjem novog sistema na snagu sistema javnog prevoza, nova autobuska stanica će biti u upotrebi. Gdje će biti sastavni dio novog sistema javnog prevoza. Rekli ste pitanje dana, tako da neko ostane na tome. Spomenuli ste malo prije biciklizam. To je lijepo, ali kako će se to izvesti u gradu Bijeljini? Kako će to izgledati sa našim ulicama, sa malim trotoarima, sa zgradama, kućama i ovakvom infrastrukturom? Da, pa sa postojećom infrastrukturom bit će problema malo sa izvođenjem. Kažem, gdje postoji prostorna mogućnost, gradit će se nove biciklističke staze i pješačke staze. Gdje ne postoji prostor za izgradnju nove staze, radit će se iscrtavanje postojećih biciklističkih staza na postojećoj uličnoj mreži. Znači, to obično ide uz desnu ivicu kolovoza gdje se iscrtava nekih metar do 1,20 m širine površine koja je namijenjena strogo za kretanje biciklista. Znači, na njoj nema niti zaustavljanja vozila, niti parkiranja, niti privremenog samo zaustavljanja, niti kretanja, ništa, samo biciklistički saobraćaj. To neće ugrožavati vozila?
Pa na uštrb vozila će svakako ići. Da, kažem, u ovom slučaju daje se prednost tim alternativnim vidovima saobraćaja, čisto i radi smanjenja gužve na našim ulicama, a i radi samog napretka tog biciklizma. Mislite da će to se uspjeti, da će se smanjiti gužva u saobraćaju, da će ljudi više koristiti taj alternativni prevoz? Sigurno, preko noći ne. Sve. Uh-huh. Kažem, tu je prvo ova studija javnog prevoza, uh-huh. zatim razvoj biciklističkog saobraćaja, taksi prevoz, kažem, treba i to da se reguliše, uh-huh. da se radi neka studija vezana za taksi prevoz. Sa druge strane, ako izgradimo određeni broj garaža i dodamo nova parking mjesta u tom centralnom jezgu grada, rasteretit će se ulična mreža, bar što se tog dijela izdvojenog za parkiranja tiče. Uh-huh. Tako da sve to dugotrajan period za samu implementaciju novih sistema, a i za davanje tih nekih plodova, jel tako? Kako planirate probuditi svijest kod ljudi da više voze biciklo, da koriste javni prevoz? Pa kroz same kampanje. Uh-huh. Kampanje i kakve tribine. Mislim, bitno je da napomenemo, sljedeće subote, 16. septembra, počinje nedjelja mobilnosti, gdje će se upravo vršiti promocija tih alternativnih vidova saobraćaja, prije svega biciklizam. Uh-huh. Tako da, nadamo se da će to imati rezultata. Šta nas očekuje u toj Evropskoj sedmici mobilnosti? Pa u Evropskoj sedmici mobilnosti, kažem, 7 dana imamo rezervisanih za razne događaje. Prije svega, fokus je opet, kažemo, na djeci. Biće razne radionice vezane za takmičenje djece. Prije svega, tu će biti ova nedjelja, odnosno trka sa preprekama. Uh-huh. To je prvog dana, ja mislim, u subotu otvaranje. Dobro. Gdje će biti po kategorijama za djecu po godinama starosti od 3 do 5, 6 do 8, 9 do 10 i starija djeca. Počinje se u 12, završava se u 3, to vidim, ta trka sa djecom. Da. Sljedećeg dana u nedjelju je 20-ka za zdravlje, biciklistička vožnja, znači 20-ka relacija otprilike nekih 20 km duga. I to će trajati od 11 do 15 časova. Dobro. Sa pauzama, sa Da li to ide po principu ko dođe u tom momentu? Nema ranijeg prijavljivanja? Nema... Za biciklističku trku nema prijave. Dobro. Da, tu može ko dođe. Znači, za djecu? Da. A za djecu u subotu što će se održati, tu imaju registracije i to će se održavati nekih sat ranije. Dobro, u istom je danu. Da, isti dan je sve. Dobro. Bitno je napomenuti u ovoj nedelji mobilnosti da će svaki dan biti organizovane razne radionice i anketiranje građana samih vezanih za aktualne probleme vezane za saobraćaj. Koliko ćete uvažiti te odgovore naših sugrađana? Pa svakako kažem, sugrađani su na prvom mjestu tu. Mislim, sve se to radi zbog njih. Tako da, to su nam bitni parametri prilikom samih izrada studija i analiza. Dosta toga bit će u gradskom parku, je li tako, kad je Evropska sedmica mobilnosti? Gradski park i ulica Vuka Karadžića u centru. Znači, centar. Recite mi, jeste li vidjeli problem manjka pješačkih prelaza u Bijeljini? Neki su problemi riješeni, neki još uvijek nisu. Negdje imamo puno pješačkih prelaza, negdje imamo malo. Neki su, kažem, riješeni, ali hoćete li dalje raditi na tome? Svakako da. Mislim, svakodnevno dobijamo razne zahtjeve i mailove od građana gdje nam ukazuju na te probleme. Mislim, gdje je opravdano u ovom trenutku i moguće izaći im u susret, mi se trudimo što više da im izađemo u susret. Konkretno, ne znam, ako je negdje u zoni škole se kreću brzinom većom od dozvoljene. Znamo da je u zoni škole ograničenje 30 km na čas. Ako kreću građani brže, znači imamo čestu pojavu da se ne poštuje to ograničenje, gdje se roditelji prije svega žale na to. Vrši se postavljanje usporivača saobraćaja. Naravno, kažem, gdje je to moguće, gdje je dozvoljeno. Mimo toga, bilo kakav vid regulisanja saobraćaja i donošenja novog rješenja mora biti praćen dokumentacijom, tako da to je malo sporije, ali kažem, ništa nije nedostižno. Je li ima sugrađana koji se žale, možda još vi niste bili u prilici da pričate svi sa njima, da li su vam kolege prenijele na trotoare, ispucale trotoare gdje se ne mogu voziti bicikla, ali možda je baš i zbog tog radite na biciklističkim stazama, gdje se ne mogu voziti kolica, gdje invalidi ne mogu normalno da prolaze. Jeste dobili takve prijave? Ja kažem za ovu mog radnog staža ovdje, još uvijek nisam. Dobro, ali neko ovo bude čuo prva. Da, ali čuo sam da ima problema vezanih za tim. Mislim, dovoljno je da izađemo na ulicu da se sagleda sve. Dobro, tako da, kako? Nastojat ćemo u narednom periodu da se što više prilagodi svima tu. Evo, recite mi još za kraj, kako planirate vaše buduće vrijeme u gradskoj upravi? Imate li neku ideju kako će to sve izgledati? Koliko će vam trebati za vaše neke realizacije jednog obrazovanog čovjeka da sprovede neka ta djela i koliko će biti teško u stvari? A teško i financijski, a teško i fizički i na sve druge načine. Pa u suštini,
da kažemo, najmanji problem je uraditi to istraživanje i neku studiju ili analizu. Mislim, ne najmanji problem, nego meni je najlakše to uraditi. Sa druge strane, poslije toga dolazi javna nabavka ili javni poziv. E, tu se već javljaju problemi da li imamo podršku sa viših nivoa. Jel možete bez podrške viših nivoa ili ne? Pa ne, teško ne. A šta ako ne bude? Tražit ćemo druga rješenja. Mislim, mora se pomoći građani. Jednostavno. Pa znamo da se mora pomoći, ali uvijek ima tih nekih problema kad su nesuglasice. Pa iz tog razloga sve i traje toliko. Da je sve u redu i da svi slažemo i damo prednost struci. Brže bi što smo. Mislite li da ako dobro predstavite sve što ste planirali, da će viši nivoji, kao što ste sami rekli, pristati na to ili mislite da ne? Pa ja se nadam da hoće. Nadam da. Dobro. Mislim, treba pozitivno razmišljati. Neka ostane onda nada za kraj ovog našeg razgovora. Malo upoznali smo se, lijepo smo razgovarali, imali smo ove neke lake teme, sljedeći put svakako težim i većim ozbiljnih problema. Hvala vam što ste bili naš gost i mnogo sreće u daljem radu. Hvala vam.